Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite Infoblok i u Eko televizije. Ja sam Boris Šuman, a ovo su vesti dana. Jačanje kapaciteta lokalnih samouprava za evropske integracije cilj je novog projekta Subotičkog centra lokalne demokratije. Bunjevačka nacionalna zajednica juče je obeležila nacionalni praznik, Dan Velike Narodne skupštine. U Subotici je pokrenut inicijativni odbor za formiranje Nacionalnog saveta Jugoslovena. Spartak Zlatibor Voda nije uspeo da se plasira u polufinale nacionalnog kupa. Sinoć na Marakani, Crvena zvezda, Spartak Zlatibor Voda 3:2. Jačanje kapaciteta lokalnih samouprava za evropske integracije cilj je novog projekta Subotičkog centra lokalne demokratije. U projektu učestvuje 5 vojvođanskih opština i grad Subotica, a u našem gradu je danas održana i prva zajednička konferencija. Projekat će trajati godinu dana, a nakon toga pomenute samouprave bi trebalo da spremnije dočekuju i sprovode projekte finansirane od strane Evropske unije. Centar lokalne demokratije u narednih godinu dana će sprovoditi projekat koji za cilj ima jačanje kapaciteta lokalnih samouprava za evropske integracije. U 6 gradova Vojvodine, među kojima je i Subotica, planiran je niz aktivnosti na razmeni iskustava u zajedničkom razvijanju i sprovođenju projekata Evropske unije. To konkretno znači da ćemo zapravo ovim jednogodišnjim programom povesti jednu kampanju među ovim opštinama i to je verovatno jedan prvi model takav i pilot program u Srbiji koji podrazumeva i osnivanje adekvatnih službi unutar lokalne samouprave koje će se pre svega baviti razvijanjem, realizacijom, a takođe i zajedničkim planiranjem projekata kod Evropske unije. Na prvoj zajedničkoj konferenciji u Subotici prisustvovali su i predstavnici Saveta Evrope, Vlade i Skupštine Srbije kao i lokalnih samouprava, a raspravljalo se o Vojvodini kao delu integracija Srbije, strategiji proširenja Unije na zemlje Zapadnog Balkana, politici Unije i evropskim standardima lokalnih samouprava. Evropska povelja o lokalnoj samoupravi je naš prioritet i mi imamo 2 velika programa koje se bave implementacijom Evropske povelje. Kod nas se vrlo često kaže da smo eto mi više ostvarili nego što je predviđeno u tim dokumentima. Ja samo podsjećam da su svi ti dokumenti daju zapravo samo minimum kriterijuma, minimum standarda, znači i trebalo bi da idemo ka nekim višim stepenima lokalne samouprave, odnosno lokalne autonomije. Centar lokalne demokratije Subotica podneo je ovaj projekat u saradnji sa Centrom za regionalizam iz Novog Sada. Projekat je zvanično odobren i finansiran od strane Instituta za održive zajednice u oktobru 2009. i trajaće godinu dana. Mesečna neto zarada u Srbiji u oktobru bila je 31.734 dinara, to je 334 evra, što je realno za 1,5%, a nominalno za 1,3% više nego u septembru. Prosečna zarada u Srbiji sa porezom i doprinosima isplaćena u oktobru bila je 44.147 dinara, to je 464 evra, što je realno za 1,5%, a nominalno za 1,3% više nego u prethodnom mesecu, saopštio je Republički zavod za statistiku. U Srbiji je prosečna neto zarada u oktobru bila realno manja za 1% nego u istom mesecu 2008. dok je nominalno bila veća za 4%. Bruto zarada u oktobru ove godine bila je realno manja za 1% nego u istom mesecu 2008. a nominalno veća za 3,9%. Prosečna neto zarada u prvih 9 meseci ove godine realno je veća za 1,2%, a nominalno za 9,4% nego u istom periodu 2008. Zarade su u evre preračunate prema jučerašnjem zvaničnom kursu Narodne banke Srbije. A Bunjevačka nacionalna zajednica juče je obeležila nacionalni praznik Dan Velike Narodne skupštine. Skupština Srba, Bunjevaca i ostalih Slovena u Novom Sadu održana je 1918. godine, gde je doneta odluka o prisajedinjenju Bačke, Banata, Baranje i Srema Srbiji. Dan Velike Narodne skupštine je jedan od 4 nacionalna praznika Bunjevaca. Obeležavanje 91. godine od održavanja Velike narodne skupštine počelo je intoniranjem himne Bože pravde i svečane bunjevačke pesme. Ovaj praznik obeležila je jedino bunjevačka nacionalna manjina koja je tada postala i državotvorni narod. Te 1918. godine na jedan način plebiscitaran se izjasnili
odnosno naši preci, da se priključimo Kraljevini Srbiji i mi ćemo to nastojati da prenesemo i na naš novi nacionalni savet koji očekujemo od iduće godine i da to bude jedan dug našim precima koji su nam sve ovo stvorili sve do ovih današnjih dana. Poslanici Velike narodne skupštine 1918. godine, njih ukupno 757 biranih u 211 opština, jednoglasno su odlučili da se Banat, Bačka i Baranja prisjedine Kraljevini Jugoslaviji. Dan ranije odluku o pripajanju Srbije donela je i Sremska skupština u Rumi, pa su time, kako je zabeleženo, zaokružene i ostvarene vekovne težnje ogromne većine srpskog stanovništva Vojvodine. U ovom danu bitnu ulogu su imali Bunjevci Srbi i ostali Sloveni. Kao najbrojniji narodi, Srbi i Bunjevci su u tome odigrali nesumnjivo najvažniju ulogu, jer među južnim Slovenima oni su na ovoj teritoriji bili najbrojniji, posle Srba Bunjevci, pa potom ostali Slovaci, Rusini, Šokci, Hrvati. Ono što je zanimljivo je da je u skupštini učestvovalo čak i 6 Nemaca, 1 Mađar, dakle, i to svedoči na određen način o demokratičnosti tih odluka. Dakle, čak i ti pripadnici do tada vladajućih nacija nisu bili isključeni u potpunosti, bar u odlučivanju o ovim važnim pitanjima. Dan Velike narodne skupštine je jedan od 4 bunjevačka praznika. Pored 25. novembra bunjevci obeležavaju 2. februar kada je Veliko prelo, 23. februar dan kada je 2003. godine osnovan Bunjevački nacionalni savet i 15. avgust kada se obeležava Dužijanca. U Subotici je pokrenut inicijativni odbor za formiranje Nacionalnog saveta Jugoslovena. Ustavom Republike Srbije zagarantovano je pravo svakom građaninu da može slobodno da se izjasni kao pripadnik jedne ili druge nacije, a može i da odbije da se izjasni o svojoj nacionalnoj pripadnosti. U Subotici živi 8562 građana koji su se prema poslednjem popisu izjasnili kao Jugosloveni, u Vojvodini 49881, a u Srbiji 80721 građanin, rečeno je na konferenciji za novinare. Inicijatori za formiranje Nacionalnog saveta Jugoslovena smatraju da je njihov jezik srpsko-hrvatski i imaju nameru da i u drugim gradovima u Srbiji oforme slične odbore, kako bi mogli formirati udruženje Jugoslovena. Nakon toga bi putem 60 elektora sakupili oko 6000 potpisa, što je dovoljno za formiranje saveta. Naravno da tu postoji mnogo još pitanja i problema koji stoje pred tom inicijativom. Ona se mora u pravnom obliku, naravno, na najbolji mogući način uobličiti. Ideja formiranja Nacionalnog saveta Jugoslovena mora da se ispuni dobrim sadržajem da bi bila razumljiva i prihvatljiva, ne samo zakonodavcu, nego i onima kojima treba da kasnije posluži. Mi smo se opredelili, pošto smo zakasnili za taj postupak neposrednih izbora, za izbor Nacionalnog saveta u početku putem elektora. Tu će trebati 60 do 70 elektora, oni će trebati po 100 potpisa, znači ima tu niz pravnih stvari tako u koje ne bi ulazio, ali bitno je još istaći, znači, iz zakona o savetima nacionalnih manjina koji je nedavno usvojen, da po broju pripadnika Jugoslovena u Srbiji, to je, čuli smo, 80.721, broj članova Nacionalnog saveta Jugoslovena bi bio 29. To je na osnovu ovog člana 9 istog zakona. Sutra se obeležava Svetski dan uzdržavanja od kupovine. Tim povodom je Udruženje građana za zaštitu potrošača javnosti Subotice pozvalo potrošače da se dodatno uzdrže od kupovine, jer je, kako stoji u saopštenju, kristalno jasno da se i inače uzdržavaju, ali ne iz razloga bojkota, nego što nemaju novca. Ova manifestacija se odvija na način da se ide u prodajne objekte, ali se osim šetanja po objektu i eventualno kupovine najnužnijih roba, hleba, mlijeka i slično, ne kupuje ništa što može da sačeka do sutra ili naredne dane, pa ovom porukom Udruženje javnost podsjeća i poručuje da se sutra potrošači ponašaju na taj način. Konditorska industrija Srbije posle višegodišnjeg rasta za 9 mjeseci 2009. godine beleži pad proizvodnje i prodaje. Tako je ova privredna grana proizvela 90.500 tona potrepština, što je za oko 9.000 tona ili za 9% manje nego u istom periodu prošle godine.
Prodaja konditorskih proizvoda manja je za 11.207 ili za 11% u odnosu na isto vreme prošle godine, konstatovano je na sednici grupacije proizvođača konditorskih proizvoda Privredne komore Srbije. U svet je otpremljeno blizu 30.000 tona ovih proizvoda u vrednosti od 95,2 miliona dolara, dok je istovremeno uvezeno 15.500 tona u vrednosti od 57,4 miliona dolara. Izvoz je manji za svega 4,7%, a kada je reč o uvozu, manji je za 24,4% u odnosu za prvih 9 meseci prošle godine. I uvozne cene konditorskih proizvoda smanjene su za 13%, a konditorski proizvodi i dalje se najviše uvoze iz zemalja Evropske unije, oko 62%, CEFTA zemalja oko 28% i Turske oko 6,2%. Analize pokazuju da je i potrošnja konditorskih proizvoda u Srbiji za 9 meseci ove godine u odnosu na isto vreme prošle godine manja za 14.700 tona ili za 16,4% i iznosi 74.900 tona. U ukupnoj potrošnji u Srbiji domaći konditorski proizvodi imaju udeo od 79,3%, dok udeo uvoznih u strukturi ukupne potrošnje iznosi 20,7%. Dve trećine Subotičana koji su u potrazi za poslom ostavili biografiju u bazi sajta poslovi.infostud.com smatra da je njihova računarska pismenost na visokom nivou i dobro barata internetom, programima za rad sa dokumentima ili obradu slike. Subotičani najčešće govore jedan strani jezik, dok se svaki peti sugrađanin koji je ostavio CV u bazi biografija sajta služi sa dva strana jezika. Po istom istraživanju svaki deveti Subotičanin govori tri i više stranih jezika. Na osnovu analize oglasa na sajtu poslovi.infosud.com, najtraženija kategorija posla u Subotici je trgovina, za koju je tokom godinu dana objavljena četvrtina od ukupnog broja objavljenih oglasa, a najčešće u potrazi za prodavcima i agentima prodaje. Na drugom mestu potraženosti kandidata je kategorija srednji menadžment, za koju je bila objavljena desetina oglasa, a najčešće su to bili oglasi za menadžere prodaje. Svega jedna trećina naših sugrađana je pohađala neku vrstu dodatne obuke izvan formalnog obrazovanja, iako je nedavno sprovedeno istraživanje na sajtu znanje.infostud.com pokazalo da preko 90% ispitanika smatra da im je obuka koju su pohađali pomogla prilikom zapošljavanja i napredovanja u daljoj karijeri. A na PC tržištu Srbije analitička firma IDC Adriatics je u trećem tromesečju ove godine zabeležio isporuku od ukupno 89.370 personalnih računara ili 19,9% manje negoli u istom kvartalu 2008. godine. Najveći pad zabeležen je u plasmanu servera od 38,3%. Tržište je predvodila prodaja desktop računara sa ukupno 53.911 komada i padom od 19,1%. Istovremeno je prodato 34.696 notebook, a servera 763 komada. Desktop računari čine 60% ukupnog PC tržišta Srbije, prenosnici 39%, a x86 serveri preostalih 1% tržišta. Povećana nezaposlenost, smanjenje potrošnje, nedostatak većih projekata i smanjenje ulaganja u IT sektor glavni su razlozi slabije prodaje računara u odnosu na isti kvartal prethodne godine. Povećanje prodaje PC računara u odnosu na drugi kvartal 2009. podstakla je prodaja netbooka i nettopa. IDC očekuje da će povećanje prodaje netbook i nettop računara biti glavni pokretači rasta PC tržišta Srbije. Na sceni Jadran sinoć je u okviru pozorišnog festivala Desire Central Station izvedena predstava rediteljke Ane Tomović, slučaj Vojček Hinkemen. Predstavu su odigrali glumci Bitev teatra iz Beograda. Na sceni pozorišta Deže Kostolanji, glumci gostujućeg pozorišta iz Mađarske, izveli su predstavu Apartmanske priče 0.1, reditelja Viktora Bodoa. Slučaj Vojcen Hinkeman je dramaturško-rediteljski eksperiment. Kao osnova se uzimaju drame Vojce Georga Bihnera i Hinkeman Ernesta Tolera, koje, iako nastale u rasponu od jednog veka, imaju niz sličnosti i na tematskom i na formalnom planu. Predstava rediteljke Ane Tomović spaja ove dve drame, ali uključuje ispove srpskih vojnika i autorsku observaciju stvarnosti.
Mi smo svi bili iznenađeni kada nas Ana Tomović na prvoj probi informisala o tome čime ćemo se baviti, kad nam je skrenula pažnju na sve te ljude, kad nam je rekla da oni su svuda oko nas, da žive sa nama, ali da smo i mi, kao što je negde i čitava država, da smo negde i mi na njih zaboravili, da smo prestali da obraćamo pažnju, da su se oni povukli, evo ova predstava je nekako na neki način i opomena, da ipak skrenemo pažnju na te ljude, da oni postoje. Predstavu apartmanske priče 0.1 izveli su glumci Društva za brodarstvo Sputnik Instituta laboratorije za moderno pozorište i istraživanje ponašanja, koja je osnovana u januaru 2008. godine. Dve osnovne aktivnosti ansambla su istraživanje ponašanja i posmatranje karaktera. Tako i komad apartmanske priče 0.1 najvećim delom proizvod improvizacija. Predstava je uglavnom nastala od ideja glumaca. Nismo imali tekst, nego su svi pričali svoju priču. Imali smo neke početne ideje, ali je veći deo predstave nastao od improvizacije u toku rada. Narednih dana subotička publika će imati priliku da vidi predstave ansambala iz Hrvatske, Makedonije, Bugarske i Slovenije. Zbog radova sutra će bez struje od 9 do 13 časova ostati potrošači u delu naselja Donji Tavankut u Golić kraju sa okolinom, a od 8.30 do 12 časova potrošači na početku Zorkine i na početku Erdutske ulice u Subotici. Od 8.30 do 11 časova struje neće biti u ulicama Mihovila Pavelika Miškina, zatim u delu Masarikove između Ivana Ivanića i Mihovila Pavelika Miškina, zatim deo Stipana Kopilovića između Masarikove i Istarske, kao i početak Istarske i Slovačka. Od 11.30 do 14 časova struje neće biti u ulici Braće Radića, stambene zgrade broj 134, 136, 138, 140 i 142. Fudbaleri Crvene zvezde 20. godinu za redom igraće u završnici Kupa Srbije. Tradiciju nisu uspjeli da prekinu fudbaleri Spartak Zlatibor Vode koji su juče na Marakani pružili dobru fudbalsku predstavu. Igrači Zorana Milinkovića i u ovom susretu pokazali su da su zasluženo došli do četvrtfinala Kupa Srbije. Subotički tim je jedina ekipa koja je u Beogradu igrala fudbal i dala dva gola Crvenoj zvezdi na njihovom terenu. Na kraju susreta Crvena zvezda Spartak Zlatibor Voda 3:2. Futboleri iz Spartaka Zlatibor Vode zaustavljeni su u četvrtfinalu LAV Kupa Srbije. Igrači fudbalskog kluba Crvene zvezde pobedili su rezultatom 3:2. Oba gola za Spartak dao je Predrag Mić. I pored ovog rezultata, futboleri iz Spartaka Zlatibor Vode nemaju za čime da žale. Pokazali su jednu dobru fudbalsku predstavu i svakako opravdali ulazak u četvrtfinale ovogodišnje Kupa Srbije. Sada se igrači Zorana Milinkovića okreću prvenstvenim obavezama. Iako je subotički tim igrao bez Vidaka Bratića i Voje Ubiparipa, igrači koji su bili na terenu suprotstavili su se crveno-belima onako kako dolikuje. Igrali su hrabro i najbitnije nisu se obrukali. Mislim da smo dobro igrali, mislim možda da nije, da smo primili olako te golove kao i drugi gol u drugom polovremenu. Na početku smo primili što nam je šef ukazivao na to da će prvi 15 minuta biti pritisak, ali mi smo eto odoli tom pritisku i sve, primili smo taj gol, a mislim idemo dalje, šta da kažem, opet imamo za tri nedelje zvezdu, mada prvo se treba krenuti ove utakmice protiv Metalca u Kragujevcu, to nam je nešto najbitnije trenutno, mislim da ćemo tamo opravdati ovu igru i da ćemo nastaviti tako dobro da igramo. Posle 14 minuta igre, igrači Crvene zvezde preko Milana Vilotića vodili su sa 1:0. U završnici prvog poluvremena fudbaleri Spartaka Zlatibor Vode preko Predraga Mića izjednačili su na 1:1. Na početku drugih 45 minuta zvezda je krenula silovito, što im je i donelo rezultat. Posle samo 5 minuta igre u nastavku, ekipa Vladimira Petrovića vodila je sa 2:1. Strelec je bio Slavko Perović. Igrači u plavim dresovima nisu se predavali, nego su i dalje igrali otvoreno. Na isteku 67. minuta Dejan Lekić, igrač Crvene zvezde, svoj tim dovodi u prednost od 3:1. To kao da je dalo još više krila Subotičanima, koji su na isteku 86. minuta smanjili na 3:2. Do kraja utakmice igrači Spartak Zlatibor Vode nisu uspjeli da dođu do izjednačenja, a Crvena zvezda je nastavila seriju od 11 pobjeda za redom. Mislim da je Spartak odigrao zaista jednu dobru utakmicu. Apsolutno nijednog momenta sa respektom protivnika, ali neprestano tražeći
igru i kroz igru naravno rezultat. Ja čestitam Crvenoj zvezdi na prolazu u polufinale kupa. Mislim da s pravom ovakva jedna utakmica vraća veru u naš fudbal i takođe sam dužan zbog svojih igrača to da kažem da je najslabiji akter utakmice bio Delac Pravde. I na ovoj utakmici Subotičani su imali podršku najvernijih navijača koji nisu štedeli grla, koji su svih 90 minuta bili uz fudbalere Spartak Zlatibor Vode. U nastavku sportskog bloka govorimo o odbojci i hokeju. Odbojkašice Spartaka u meču 6. kola Superlige bez velike borbe sa maksimalnih 3:0 pobedile su sastav Jedinstva iz Užica. Subotičanke su dozvolile gošćama iz Užica da osvoje svega 46 poena. Najefikasniji u domaćem timu bile su Stojanović sa 15, Bokan 14, Nikić 13 i Marković sa 12 poena. Trener odbojkašica Spartaka Saša Nedeljković meč je počeo u drugačijem sastavu. Na teren hale sportova istrčale su Danica Marković i Olivera Medić umjesto Sare Klisure i Adele Helić. Što je evidentno da smo ušli malo sa izmenjenim sastavom u utakmicu. Znači, procenili smo da možemo s jednom nižom postavom da parujemo ekipi Užica, to se ispostavilo. Mislim da smo držali dobar ritam igre. Mislim da tu negde do 12. 13. poena čak je u prvom i trećem setu Užice su imali odgovor na našu igru sa tom niskom postavom. Međutim, očigledno da naš servis koje je naše i glavno oružje da nas je izuzetno dobro služio, jednostavno ekipa Užica nije imala odgovor na to. Ostali mečevi 6. kola igraju se za vikend, a sastaju se Poštar Tent, Dinamo Vizura i Klek Crvena zvezda. Posle 3 godine, seniorska ekipa hokej kluba Spartak sutra će na stadionu malih sportova ugostiti ekipu Crvene zvezde iz Beograda. Utakmica se igra od 19 časova. Meteorolozi za sutra najavljuju nešto više sunčanih sati. Evo detalja. Sutra prepodne pretežno sunčano, popodne umereno oblačno. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura iznosit će 5, a maksimalna dnevna 14 stepeni. Biometeorološke prilike se postepeno pogoršavaju, pa se kod hroničnih bolesnika i meteoropata mogu javiti tegobe. Preporuka je da se poslušaju saveti lekara i smanje fizički napori. U saobraćaju je neophodan povećan oprez. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. Jačanje kapaciteta lokalnih samouprava za evropske integracije cilj je novog projekta Subotičkog centra lokalne demokratije. Bunjevačka nacionalna zajednica juče obeležila nacionalni praznik, Dan Velike Narodne skupštine. U Subotici je pokrenut inicijativni odbor za formiranje Nacionalnog saveta Jugoslovena. Spartak Zlatibor Voda nije uspeo da se plasira u polufinale nacionalnog kupa. Sinoć na Marakani, Crvena zvezda, Spartak Zlatibor Voda 3:2. Ukoliko ste propustili neku od informacija, sve vesti možete pročitati i na našem sajtu www.ueko.rs, gde također možete pogledati i video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja u gradu. Bio je ovo Infoblok, ostanite i dalje uz program UEko televizije.